ne sada, nego čisto sada da izađemo malo iz ove situacije sa antiinflacijskim mjerama. Ono što nas zabrinjava jesu izvještaji mirovinskih fondova, a to je da su prinosi pali i da zapravo kad pogledate financijske podatke, mi relativno imamo puno manje mirovine nego što smo imali. To je ono što nas brine i nažalost su mirovinski fondovi kao takvi bili korišteni u sustavu za kreiranje inflacije, vjerovali ili ne. A zašto to govorim? Iz razloga što su obveznice od mirovinskih fondova kupovala je Hrvatska narodna banka, taj novac bi mirovinski fondovi uzimali i na kraju bi opet kupovali obveznice Ministarstva financija. Dodatna vrijednost nije bila kreirana, a s druge strane pušteno je jako puno novaca u sustav, što je dovelo do situacije da je jako puno novaca u sustavu koji ne prati realni rast gospodarstva. To je dovelo do toga da se dio tog novca prelio u nekretnine, a nešto manji dio u financijske instrumente i smatramo da takve politike nisu dobre. Naša reforma će biti malo drugačija, međutim nećemo sada izlaziti s njom. I s druge strane, ono što bismo definitivno napali jest udruga tih mirovinskih fondova, jer se zapravo tu nema nikakve konkurencije, nego se ta četiri mirovinska fonda koja ulažu u naše mirovine dogovaraju ispod stola. Međutim, s time ćemo izaći u dogledno vrijeme. Sada se momentalno bavimo sa energetikom, inflacijom i da što više pomognemo našim ljudima s obzirom da nas čeka izrazito teška jesen.